jedan, jedan. Dva, dva, dva. Tri, tri, tri. Četiri, četiri, četiri. Pet, pet, pet. Šest, šest, šest. Sedam, sedam, sedam. Osam, osam, osam. Devet, devet, devet. Deset, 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 deset. Dvadeset, dvadeset, dvadeset. Trideset, trideset, trideset. Četrdeset, četrdeset, četrdeset. Pedeset, pedeset, pedeset. Šezdeset, šezdeset, šezdeset. Sedamdeset, sedamdeset, sedamdeset. Osamdeset, osamdeset, osamdeset. Devedeset, devedeset, devedeset. Dvanaest, dvanaest, dvanaest. Dvadeset i četiri, dvadeset i četiri. Sto, sto, sto. Dvesto, dvesto, dvesto. Osamsto, osamsto, osamsto. Osamsto trideset i jedan, osamsto trideset i jedan.
hiljada, hiljada, hiljada. 1236, 1236. 6321, 6321. Prvi, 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 prvi. Drugi, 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 drugi. Treći, treći, treći. 23, 23. 58, 58.